korisne informacije. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za ponedeljak, 19. avgust. Prijatno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar je danas ostao na istom nivou prema evru, tako da zvanični srednji kurs iznosi 113,85 dinara za 1 evro, saopštila je Narodna banka Srbije. Dinar je jači prema evru za 1,1% u odnosu na pre mjesec dana, a 3,9% u odnosu na godinu dana ranije. Nacionalna valuta vredi prema dolaru 0,2% više, tako da indikativni kurs danas iznosi 85,19 dinara. U odnosu na američku valutu pre mjesec dana dinar je jači za 1,7%, a na godišnjem nivou je jači za 12,5%. U ambulanti hitne pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas je evidentiran veći broj obolelih građana. Najviše je bilo hroničnih bolesnika, zatim pacijenata sa raznim povredama i virozama. Dežurni lekari su obavili dve intervencije na terenu, a jedan pacijent je prevežen na dalje lečenje u Somborsku bolnicu. Putari Bačka Puta Odžaci danas postavljaju vertikalnu saobraćajnu signalizaciju na svim putnim pravcima u opštini Odžaci koji su u njihovoj nadležnosti. Železnički saobraćaj sa železničke stanice Odžaci danas se odvija polovično. U pravcu Novog Sada bit će održan samo jedan polazak i to u 11:45. Za Sombor danas treba da krenu dva šinobusa u 16:45 i 22:00. Autobuski saobraćaj se odvija prema predviđenom redu vožnje, jedino je broj putnika nešto manji od uobičajenog. U Srbiji danas pretežno sunčano i veoma toplo uz najvišu dnevnu temperaturu od 31 do 36 stepeni. Posle podne na jugozapadu uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se retka pojava pljuskova i grmljavine, a vetar će biti slab promenjivog pravca. Što se tiče izgleda vremena za narednih 7 dana, sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo. U sredu i četvrtak promenjivo oblačno, nešto svežije, sa lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavine. Zatim do kraja sedmodnevnog perioda ređa pojava lokalnih pljuskova i grmljavine, naročito na severu i zapadu zemlje. Temperatura će se kretati oko proseka ili nešto iznad proseka za ovo doba godine. Na području opštine Odžaci jutro su u 7 sati temperatura vazduha iznosila 18,5 stepeni Celzijusovih. Vazdušni pritisak je 1006 milibara, vlažnost vazduha 75%. Kako najavljuju meteorolozi, pred nama je sunčan i topao dan sa maksimalnom temperaturom oko 34 stepena. Podzemne vode se i dalje nalaze na 420 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 88 cm, što je 4 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Poštovani slušalci, pratili ste servisne informacije. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan dan.